Ukrajinske oružne snage nisu bile u stanju da zauzmu ni jednu teritoriju tokom svoje kontraofanzive, rekao je bivši američki vojni obaveštajac Tony Schafer u intervju za YouTube kanal Jadin Freedom. Sam ukazujem na činjenice, u kontekstu trenutne situacije na ratištu, tokom čitave ukrajinske ofanzive nisu osvojili ni jednu stalnu poziciju. Sada su Ukrajinci već iscrpljeni, ništa im nije ostalo, rekao je on. Specijalista je također primijetio da ukrajinsko rukovodstvo shvata da će oni uskoro biti odbačeni kao nepotrebna stvar. I Putin zna da Sjedinjene Američke Države neće moći da obezbede Ukrajini neophodnu pomoć za održavanje ofanzive ili čak za odbranu, dodao je ekspert. Ukrajinske oružane snage već peti mjesec pokušavaju da napreduju na pravcu Južno Donjeck, Bahmut, Zaporožje, bacajući u borbu brigade koje je obučio NATO i koje su naoružane NATO opremom. Ruski predsjednik Vladimir Putin je rekao 5. oktobra na sastanku međunarodnog diskusijonog kluba Valdaj da su od 4. juna oružane snage izgubile preko 90.000 ljudi i 557 tenkova i skoro 1900 komada oklopnih vozila.